U subotičkom fudbalskom taboru spremni su za nastavak prvenstva Jelen Super lige. Pripremni period je završen, sledi borba za što više bodova i što bolji plasman ove takmičarske sezone. Igrači Spartaka žele da se u prvoj utakmici prolećnog prvenstva pokažu u što boljem svetlu. Ekipa Slobode iz Užica, neugodan je rival, samim tim domaća ekipa više nego spremna za subotnji meč. Oni su svakako ekipa za respekt. Trener njihov, bukvalno od koga nikad ne znate šta možda očekujete, s kojom taktikom će izaći, bukvalno sa kojim timom. Imaju onako iskusnu, nezgodnu ekipu, jako motivisan, uvek igra na rezultat. Tako da mislim da će utakmica, stvarno ono što sam rekao, da će jedan detalj prelomiti, pogotovo po ovako teškom terenu. Prvi deo sezone ekipa Spartaka završila je na 8. mestu sa osvojenih 21 bodom. Gosti iz Užica trenutno su na 13. mestu sa osvojenih 16 bodova. Igrači Spartaka u prolećni deo prvenstva ulaze u nešto izmenjenom igračkom sastavu, ali svakako se nadaju dobrim igrama kao iz prvog dela prvenstva. Mislim da su jako kvalitetni protivnici, da su se dobro povećali, ali mi igramo pred svojom publikom u Subotici i kad smo mogli dobijem jednog Partizana, zašto ne mogli i Slobodu iz Užica? Pa sigurno da ćemo dati sve od sebe da pobijedimo ekipu Slobode i ja samo ispred igrača mogu da obećam da ćemo osvojiti srce na terenu i ovim prilikom pozvao bih naše vjerne navijače da dođu u što većem broju dana da budu 12 igrača. Utakmica između fudbalera Spartaka i Slobode igra se u subotu 22. februara na gradskom stadionu od 13:30. Za razliku od fudbalera, njihove koleginice se nalaze na pripremama na Zlatiboru. Kako saznajemo iz stručnog štaba, ekipa dobro obavlja pripremni period kako bi bile maksimalno spremne za drugi deo prvenstva. Ekipa je kompletna. Mlade igračice koje su došle u Spartak dobro su se uklopile u rad Borisa Arsića. Iako posle prvog dela sezone Spartak ima prednost od 10 bodova nad drugoplasiranom ekipom Napretka, devojke Spartaka žele da i drugi deo sezone odigraju na visokom nivou. Početak prve savezne lige za žene počinje krajem sljedećeg mjeseca, a to će biti dovoljno vremena da se ekipa što bolje pripremi i uigra za nove sportske izazove.